Minutu prije kraja, zbog isključenja vratara Gabrića, golmanske rukavice morao je navući kapetan Igor Štimac. Tonči, di ću stat? Di ću stat sad? Ostaću u svoj kantu, ha? Uvijek kad gostuju u Zagrebu, članovi bijele obitelji posjete Bajdin grob na Mirogoju. Sjete se svog najvećeg igrača svih vremena, Bernarda Vukasa. Prije uzvrata završnice u Maksimiru predstavnici Torcide položili su vijenac na spomen ploču poginulim Bad Blue Boysima u Domovinskom ratu. Utakmicu je presudio u svom velemajstorskom stilu Aljoša Asanović u 45. minuti. Pobjednički pokal iz ruke predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franje Tuđmana, primio je kapetan Hajduka Zoran Vulić. Po povratku iz Zagreba slavlje se odmah do kasno u noć nastavilo u Splitu, gdje je svoje junake iza ponoći na Poljudskom stadionu dočekalo oko 5000 najvjernijih. U čast velikog trijumfa Hajdukovce je primio župan splitsko-dalmatinski gospodin Kruno Peronja i gradonačelnik Splita gospodin Nikola Grabić. Ali one čestitke koje sam primio iz Amerike i iz Australije, ja vam sam. Bijeli se time nisu zadovoljili. 1995. ostaje zapisana kao godina osvajanja prve duple krune u Hrvatskoj. Prvu titulu u neovisnoj Hrvatskoj Hajduk je zabilježio 1992. drugu 1994. a treću već 1995. Tijek prvenstva bio je izuzetno uzbudljiv. Kroaciji je pripala jesen. Hajduk je sustizao Modre koji su samo 5 kola prije kraja imali čak 6 bodova prednosti.